Esalamu alejkum i dobro veče. Slijede vijesti. Održana je 11. sjednica općinskog vijeća Kakanj. Održana sjednica predsjedništva Skupštine Saveza općina i gradova federacije. Proizvođačima zelenog feferona siguran otkup. Studenti mogu ostvariti pravo na sufinansiranje troškova prijevoza. Nakon ljetne pauze danas je održana 11. sjednica općinskog vijeća Kakanj. Među 22 tačke dnevnog reda vijećnici su razmatrali izvještaje o izvršenju budžeta i tekuće budžetske rezerve za period prvih 6 mjeseci ove godine, te usvojili prijedloge za privremene ili mandatne periode od 4 godine za članove skupština i upravnih odbora pojedinih javnih preduzeća. Na današnjoj su sjednici također prihvaćena i rješenja o utvrđivanju prava vlasništva u korist 9 fizičkih lica u Kakanju. Septembarska sjednica općinskog vijeća Kakanj počela je nakon vijećničkih pitanja i inicijativa te usvajanjem dnevnog reda sa 22 tačke za razmatranje. Kao prva tačka dnevnog reda, izvještaj o izvršenju budžeta općine Kakanj za period od 1. januara do 30. juna ove godine usvojen je uz konkretna objašnjenja službe za financije i općinskog načelnika sa 19 glasova za, 5 glasova protiv i 5 suzdržanih glasova. Prema ovom izvještaju, budžet u prvih 6 mjeseci ove godine izvršen je sa samo 38,12%, što se prije svega pripisuje nerealnom planiranju sredstava od koncesija, lošoj dinamici isplate sredstava od Fonda za zaštitu okoliša te elementarnim nepogodama iz mjeseca marta. Potrebnu većinu od 20 glasova za, 3 protiv i 4 suzdržana glasa dobio je i izvještaj o izvršenju tekuće budžetske rezerve općine Kakanj za prvo polugodište 2017. godine. Od ukupno planiranih 20.000 konvertibilnih maraka, utrošeno je oko 14.500 konvertibilnih maraka, odnosno 72,48% od ukupne budžetske rezerve. Vijećnici su jednoglasno usvojili prijedlog odluke o izmjenama i dopunama programa utroška sredstava iz budžeta općine Kakanj za poticaje u poljoprivredi za ovu godinu. Iznos sredstava od 88.000 konvertibilnih maraka skida se sa pozicija refundacija troškova obaveznih doprinosa za registraciju poljoprivredne djelatnosti i proširenje proizvodnje u oblasti poljoprivrede i prebacuje na pozicije odnosno djelatnosti koje su se ove godine pokazale u uspješnijima, kao što su proizvodnja jagodičastog voća, proizvodnja svježeg kravljeg mlijeka i slično. Također jednoglasno podršku vijeća dobio je i prijedlog odluke o utvrđivanju javnog interesa u svrhu prelaska cjevovoda preko rijeke Bosne, a u okviru projekta rekonstrukcija vodovoda Lučani u mjesnoj zajednici Bilješevo na drugoj fazi radova. U okviru 5. tačke dnevnog reda vijeće je jednoglasno podržalo prijedlog odluke o dopuni odluke o naknadama za vatrogastvo prema kojoj se lica koja su registrovana za obrt i srodne djelatnosti oslobađaju obaveza plaćanja naknade za vatrogastvo. Podršku vijeća sa 5 suzdržanih glasova dobili su i prijedlozi programa izgradnje i održavanja javnih skloništa i zaklona, odnosno prilagođavanje drugih zaštitnih objekata za sklanjanje za period od 2017. do 2027. godine i godišnjeg plana za izgradnju i održavanje javnih skloništa i zaklona ove godine. Služba za financije ima otvoren transakcijski račun za prihode za izgradnju i održavanje javnih skloništa i trenutno stanje računa iznosi oko 84.000 konvertibilnih maraka. Na današnjoj sjednici vijećnici su imenovali članove skupština i upravnih odbora pojedinih kakanjskih javnih preduzeća. Sa 17 glasova za, 10 glasova protiv i jednim suzdržanim glasom prihvaćen je prijedlog rješenja o imenovanju skupštine javnog preduzeća Grijanje d.o.o. Kakanj na privremeni period od 3 mjeseca i to u sastavu Mahir Neymarlija, Elmir Škulj i Jasenko Beus. Fahrudin Topalović, Aida Silajđić, Makbula Ganić, Adnan Husika i Nataša Šarić potrebnom većinom od 18 glasova za uz 10 glasova protiv izabrani su za članove Skupštine javnog preduzeća Vodokom d.o.o. Kakanj također na privremeni period od 3 mjeseca. Sa 18 glasova za, 9 protiv i jednim suzdržanim glasom imenovan je i privremeni upravni odbor javne ustanove za predškolski odgoj i obrazovanje Mladost Kakanj u sastavu Mirsada Čaluk, Sandra Blovic,
Audek i Ilzana Karahođić. Većinom od 19 glasova za i 9 protiv prihvaćen je i prijedlog konkursne komisije za konačno imenovanje upravnog odbora javne ustanove Mladost u sastavu Haša Hadžić, Aida Hasagić i Elvedin Mamela. Nisvet Trako i Esmin Brodlija novi su članovi upravnog odbora javne ustanove Dom zdravlja Kakanj, imenovani na mandatni period od 4 godine. Ovo konačno rješenje vijeće je prihvatilo sa 18 glasova za, 8 glasova protiv i 2 suzdržana glasa. Potrebnu većinu od 17 glasova za, 8 glasova protiv i 3 suzdržana glasa dobio je i prijedlog za mjesto privremenog člana upravnog odbora javne ustanove Dom zdravlja Kakanj, na koje je imenovan Salih Hasagić. Nakon rješenja o imenovanjima u javnim preduzećima, vijećnici su prihvatili i 9 rješenja o utvrđivanju prava vlasništva u korist fizičkih lica u Kaknju. Riječ je o 4 garaže i 5 poslovnih objekata starih između 20 i 50 godina, za čiju su legalizaciju gradnje vlasnici podnijeli zahtjev još prije nekoliko godina. U Kaknju je danas održana druga sjednica predsjedništva Skupštine Saveza općina i gradova Federacije Bosne i Hercegovine. Na dnevnom redu bile su tačke koje se odnose na konstituisanje komisija Saveza, izvještaj sa javne rasprave Saveza o nacrtu zakona o koncesijama, informaciju sa 23. redovne sjednice predstavničkog doma parlamenta Federacije te informaciju o web platformi u okviru projekta Jačanje uloge mjesnih zajednica. Obzirom da je položaj lokalne samouprave u političkom sistemu Bosne i Hercegovine jako loš i da općine i gradovi često nemaju mogućnost odlučivanja prilikom donošenja zakona i propisa koji direktno utiču na njihov rad, kroz Savez općina i gradova Federacije BiH nastoji se unaprijediti položaj lokalnih samouprava i zaštititi zajednički interesi. Sjednica predsjedništva Skupštine Saveza koja je održana u Kaknju bavila se nizom aktuelnih pitanja sa posebnim akcentom na zakon o koncesijama. Pri donošenju ovog zakona nije ispoštovana povelja o lokalnim samoupravama Europe, a lokalna samouprava nije uzeta kao faktor odlučivanja prilikom dodjele koncesija, te stoga Savez traži da se zakon o koncesijama vrati u procedure donošenja. Od općina se samo ovim nacrtom zakona traži mišljenje. Predmet koncesija nije podijeljen između općina, kantona i federacije, nego je podijeljen između federacije i kantona, a i sami prihodi nisu ovim zakonom predviđeni da se podijeli na jedan pravedan način u kome bi s obzirom na eksploataciju prirodnih resursa po ovoj povelji najveću korist od eksploatacije prirodnih resursa trebalo da imaju lokalne zajednice, a ovdje se ta korist dijeli 50-50. Tako da smo mi današnjeg stava da se ovaj zakon vrati u ponovnu proceduru donošenja. U okviru Saveza ostvaruje se razmjena iskustava, promocija i zaštita zajedničkih interesa, te ih, kako smatraju u Savezu, viši nivoji vlasti moraju prepoznavati kao partnere u procesima odlučivanja i donošenju zakona i propisa. Zbog činjenice da smo mi i po Evropskoj povelji lokalne samouprave i po zakonu o principima lokalne samouprave prepoznati kao zakonski zastupnik članica, dakle kod donošenja svih propisa i u parlamentu i u vladi i u drugim institucijama, ministarstvima i tako dalje, mišljenje i stavovi općina bi se morali konsultirati. Dakle, ovakvi skupovi su zaista jako značajni, imamo niz pitanja. Evo danas je bio zakon o koncesijama na dnevnom redu i niz također neka druga pitanja koja imaju direktan utjecaj na rad općinskih administracija, odnosno građana preko općina. Svih 80 općina su članice Saveza i svi preko Saveza možemo intervenisati na različitim nivoima i u različitim oblastima da ovaj status lokalnih zajednica bude bolji, a isto tako i da rad lokalnih zajednica bude efikasniji. Sa današnje sjednice u Kaknju poručeno je da općine i gradovi u federaciji jedino zajedničkim djelovanjem i istupanjem mogu kvalitetno i uspješno ostvarivati svoje interese na federalnom i državnom nivou, te da je svrha Saveza da općine i gradove predstavlja i zastupa na najbolji način. U utorak 3. oktobra u Omladinskom centru će biti održana prezentacija projekta proizvodnje paprike sorte Zeleni Feferon na području općine Kakanj u 2018. godini. Prezentaciju organizuje općina Kakanj, Savez poljoprivrednih udruženja KAP Kakanj i firma Karl Kuehne.
Ta firma kooperantima iz Kaknja nudi sadni materijal i ostali repromaterijal za sadnju zelenog feferona i siguran otkup. Prezentacija će obuhvatiti uslove proizvodnje od agrotehničkih uslova za proizvodnju zelenog feferona, kalkulacije troškova kao i dobiti u ovoj proizvodnji, kooperantskih odnosa sa proizvođačima do organiziranog otkupa ploda. Firma Karl Kuehne, poslovna jedinica Mostar, ovim projektom nudi svakom kooperantu sa kojim bi potpisala ugovor neophodni sadni i ostali repromaterijal, a čiju vrijednost bi proizvođači vratili kroz plod zelenog feferona koji bi ova firma otkupila. Ta firma nudi svakom kooperantu sa kojim bi potpisala ugovor sljedeće: sadni materijal koji oni obezbjeđuju, đubriva i zaštitna sredstva, sistem za navodnjavanje kap po kap, mulch foliju, edukaciju, organizirani otkup. Vrijednost preuzetog sadnog materijala i ostalog repromaterijala kooperanti će vratiti kroz plod zelenog feferona koji će ova firma otkupiti. Najbolje je izvršiti sadnju zelenog feferona na površini od 2 do 4 dunuma jer se na većim površinama može zaraditi i više. Firma Karl Kuehne je sestrinska firma njemačkog koncerna Karl Kuehne sa 4 tvornice u Njemačkoj i oko 1500 uposlenih. U 2015. godini osnovana je firma u Kozarskoj Dubici, a nakon toga i poslovna jedinica u Mostaru. Obavještavaju se redovni i redovni samofinansirajući studenti sa područja općine Kakanj da mogu podnijeti zahtjev za korištenje povlastica za prijevoz za akademsku 2017-2018. godinu. Pravo na povlastice za prijevoz ostvaruju se na način i po kriterijima koji su utvrđeni odlukom o kriterijima, uslovima i načinu ostvarivanja prava na sufinansiranje troškova prijevoza studenata i redovnih učenika srednjih škola. Pravo na korištenje povlastica imaju sljedeće kategorije studenata: studenti čiji su roditelji nezaposleni ili su na čekanju, studenti iz porodica sa prihodom do 100 konvertibilnih maraka po članu domaćinstva, djeca šehida i poginulih branitelja, djeca nezaposlenih demobilisanih boraca, djeca studenti sa posebnim potrebama, studenti iz porodica sa prihodom od 100 do 200 konvertibilnih maraka po članu domaćinstva, djeca ratnih vojnih invalida, civilnih žrtava rata, umrlih pripadnika Oružanih snaga Bosne i Hercegovine, djeca dobitnika ratnih priznanja i odlikovanja i djeca povratnika i raseljenih osoba koji žive na području općine Kakanj. Studenti na općinskoj web stranici mogu naći informacije kako podnijeti zahtjev za ostvarivanje tog prava, a prijave se podnose do 15. oktobra. Na inicijativu misije OSCA u BiH, predsjednica tima vlade Zeničko-Dobojskog kantona za borbu protiv korupcije Meliha Omerspahić, načelniku općine Kakanj Nerminu Mandri, prezentirala je ideju o uspostavi pilot projekta saradnje i koordinacije između tima vlade za borbu protiv korupcije i općine Kakanj. Dogovorena je razmjena iskustava vezana za implementaciju akcionog plana vlade Zeničko-Dobojskog kantona i način saradnje u prevenciji i borbi protiv korupcije. Sastanku su prisustvovali i predstavnik terenskog ureda OSCE-a u Travniku, Daut Bajramović, i ministar za pravosuđe i upravu Mirnes Bašić, te šef kabineta načelnika Enver Kusić. Mehmet Baždarević, selektor fudbalske reprezentacije Bosne i Hercegovine, saopćio je spisak od 23 igrača i 3 golmana na koje će računati u posljednje dvije utakmice kvalifikacija za svjetsko prvenstvo u Rusiji 2018. godine protiv Belgije i Estonije. Na spisku selektora Baždarevića za susrete protiv Belgije i Estonije nalaze se 23 igrača i 3 golmana. Na spisku se nakon 2 godine našao i povratnik u BiH dres Sead Salihović, koji je odnedavno igrač njemačkog Hamburger Sportvereina. Asmir Begović, Ibrahim Šejić, Kenan Pirić, Edin Cocalić, Dario Đumić, Sead Kolašinac, Jozo Šimunović, Toni Šunjić, Ognjen Vranješ, Muhamed Bešić, Gojko Cimirot, Haris Duljević, Izet Hajrović, Mate Jajalo, Rade Krunić, Senad Lulić, Daniel Miličević, Miralem Pjanić, Sanjin Prcić, Edin Višća, Edin Đeko, Vedad Ibišević, Avdija Vršajević, Kenan Kodro, Mateo Sušić i Sead Salihović. To su igrači
koji se nalaze na spisku za dvije utakmice, s time što će Ervin Zukanović konkursati za drugu utakmicu, pošto je on suspendovan za utakmicu sa Belgijom. Zbog povreda nismo mogli računati na Ermina Bičakčića i Marija Vrančića. Bez obzira što je pred Zmajevima veoma težak zadatak, selektor je optimista i vjeruje u pobjedu protiv Belgije. Svi znamo koliko će biti teško, koliko je kvalitetna ekipa, međutim, mi vjerujemo da možemo stvarati pobjedu. Najbolji fudbaleri Bosne i Hercegovine okupit će se 2. oktobra na Iliđi, gdje će i obaviti cijeli pripremni ciklus za oglede s Belgijancima i Estoncima. Utakmica Bosna i Hercegovina-Belgija igraće se 7. oktobra na stadionu Grbavica sa početkom u 18 sati, dok 3 dana kasnije gostujemo Estoniji. Najmanje 20 osoba poginulo je u sukobima članova terorističke organizacije ISIS i pripadnika sigurnosnih snaga na području iračkog Anbara. Članovi ISIS-a su ušli u 3 naselja u Ramadiju u Anbaru nakon čega je došlo do sukoba sa pripadnicima sigurnosnih snaga. Policijski službenik u Anbaru Adil El Ulvani je istakao da su vratili kontrolu nad jednim naseljem na jugu Ramadija i da je ubijeno 20 terorista. Sukobi još uvijek traju, a na snazi je zabrana izlaska na ulicu u 2 mjesta koja su još uvijek pod kontrolom ISIS-a. Teroristička organizacija ISIS Ramadi je zauzela 18. maja 2015. godine. Iračke snage sigurnosti su grad oslobodile 28. decembra iste godine. Više od 7000 ljudi evakuirano je u skloništa nakon što je na sjevernom otoku države Vanuatu Ambeu vulkan Monaro počeo da izbacuje pepeo i vulkanske gasove. Najveći problem sa kojim se izbjegli suočavaju su nestašica hrane i vode u prepunim centrima, upozoravaju humanitarne organizacije. Monaro se aktivirao početkom ovog mjeseca, ali je tokom vikenda počeo da izbacuje pepeo i vulkanske gasove, što je izazvalo strah da je erupcija moguća svakog trenutka. Lokalne vlasti su proglasile vanrednu situaciju. Također su upozorile da bi vulkan mogao da izbaci kamenje i na udaljenost do 6,5 km od kratera. Vulkan Monaro je posljednji put imao erupciju 2005. godine. Najmanje 30 raketa ispaljeno je na aerodromu u Kabulu u vrijeme dolaska ministra odbrane SAD-a Jamesa Mattisa i generalnog sekretara NATO-a. Portparol ministarstva unutrašnjih poslova Najib Danish rekao je da je jedna raketa pala na aerodrom, ali da nema povrijeđenih. Svi letovi su otkazani, a aerodrom je evakuisan. Bila je to posljednja informacija u večerašnjim vijestima. Hvala vam za pažnju i doviđenje.